Izvršni odbor MMF-a odobrio je četvorogodišnji kredit za Ukrajinu od 15,6 milijardi dolara kao deo međunarodnog paketa podrške vrednog ukupno 115 milijardi dolara. Odluka će omogućiti trenutnu isplatu oko 2,7 milijardi dolara Kijevu, navedeno je u saopštenju MMF-a, prenosi Reuters. Finansijski paket od 115 milijardi dolara uključuje zajam MMF-a, 80 milijardi dolara pomoći i zajmova drugih zemalja i otpis duga do 20 milijardi dolara. Ukrajina u naredne dve godine mora da ispuni određene uslove, uključujući korake za povećanje poreskih prihoda, održavanje stabilnosti kursa, očuvanje nezavisnosti centralne banke i jačanje napora u borbi protiv korupcije. U drugoj fazi bit će potrebne dublje reforme za unapređenje stabilnosti i ranu posleratnu obnovu, vraćanje u okvire predratne fiskalne i monetarne politike, jačanje konkurentnosti i reforme u energetskom sektoru, naveo je MMF. Ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski pozdravio je novi kredit MMF-a. To je važna pomoć u našoj borbi protiv agresije Rusije, napisao je Zelenski na Twitteru. Američka sekretarka za financije Janet Yellen ocenila je da će paket pomoći da se obezbedi ekonomska i finansijska stabilnost Ukrajine i da budu postavljeni temelji za dugoročnu rekonstrukciju.